Evo što čekajte, izvinite. Dejano, kada mi ga tamo uvijek kako se zovete? Recite nam, šta se desilo? U Šavniku se dešava ono kada se dešava u Crnoj Gori. Ovo je sam uzorak koji pokazuje urušenost sistema. Ovo nije lice Šavnika, ovo je lice Crne Gore. Ovo je nemoj državnih institucija, najviše državnih institucija, vlade, tog vlastica, sudstva, da se ne mogu provesti izbori jedni. Sa druge strane, ovo je isto tako rade ovdje primjerak, da vide koliko može da se ide sa bezakonjem i sa gaženjem zakona i ustava. Osnovno pravo čovjeka je pravo da bira i da bude biran, a nosilac je suvereniteta građani po ustavu. Ovo je prekrižno sve, pogaženo i samo se ispremeniše dok se možete nastaviti da bi se takvom, takvom politikom nastavili dalje. Šta je konkretno urađeno? Pa urađeno je uništavanje glasačkih listića, sprečavanje čovjeka koji je došao uredno na biračko mjesto, identifikovao ga je aparat, ima pravo da glasa, ali neko se diže iznad zakona da određuje ko može glasa, ako ne može glasa. To je to. I vjerojatno ovdje više nema rada, ovo je zatvoreno biračko mjesto. Alo! Znači i prekriženo i zabranjeno. I prekriženo i zabranjeno, da. Je li Miodrag? Miodrag. Je li sa J ili bez? Bez, eto. Gdje si ti?